ovom izdanju objavljujemo sljedeće teme. Konjovanje u konjicu. Blokade su rezultat međunarodne politike u Bosni i Hercegovini. Znači, nema se tu šta pričat. Udara na ustavni poredak ponovo. I šta ćeš ti uradit? Nekome ko udara na ustavni poredak, nego uhapsit ga. Vijest da je Bakir razgovarao sa Erdoganom je promocija filđanske hunte. Ko je Bakir? Ko je Bakir da razgovara on sa Erdoganom? Da li je on zvaničnik države? Ili je on član predsjedništva? Kakva je njegova funkcija? Kontra bajramske SDA hudbe. Podjele su zdrave za Bošnjake. E, za Bajram je bila i hudba. I govorio je Rej Sulema Kavazović kako nama treba jedinstvo, jer biva ako nema jedinstva, mi smo propali. Kako jedinstvo on to misli? Da bude gor Bakir i mi za Bakira jedinstveni. Intervju. Željko Bandić, četnički čelnik, u povodu premlaćivanja dječaka Osmana Mehanovića u Bratuncu. Zaštićen od strane Ravnogorskog četničkog pokreta. Kako? Kako? Moje ime je Željko Bandić, znači moj broj telefona u Srbiji, daću broj u Srbiji, znači 381-61-272-4380. I da mi kaže ko i gde i kako ga ugrožava. I šta ćete vi poduzeti, četnici? Da li ćemo se 11. jula sjetiti srebrene maline iz Srebrenice? Jer da bismo Srebrenicu učinili kristalno čistom kao mjesto kulture sjećanja, mi je moramo očistiti i od ovakvih podataka. Intervju Huso Avdić, pisac historijske pripovijesti o oslobođenju Kalesije. Međutim, o čemu se radi? Radi se o tome da u samo praskozorje tog rata narod je bio nesvjestan da će doći do rata. Jednostavno se nije moglo vjerovati da će neko na komšiju udariti, jer je to praktički bilo nemoguće shvatiti ljudima. Izlog knjige. Knjiga akademika Husrefa Tahirovića o doktoru Isaku Samokovliji. Klasik je to pripovjedačke Bosne, ali i više od toga, utoliko što upravo preko doktora Isaka Samokovlije i njegovih priča razumijevamo život Jevreja, dobijamo sliku o životu Jevreja u Bosni i Hercegovini. Da li je islamofobija Tarika Haverića krivično djelo? Da se ti šprdaš s nečim što je nekome sveto, kao što se Tarik Haverić šprdao sa pravom muslimana da imaju 4 žene. Nacionalni heroj Hrvatske Luka Modrić na meti tužiteljstva zbog lažnog iskaza. Znači, nezavisno pravosuđe. Pravosuđe koje se ne plaši, pravosuđe koje je iznad. I mi moramo težiti takvom pravosuđu. I na kraju, nakon poziva Deftera Hefte, studenti Filozofskog fakulteta u Zenici posjetili mjesto zločina u Vitezu. Otišli u Vitez, obišli spomenik Osmica i poklonili se žrtvama. I time su održali i moralnu, i etičku, i patriotsku lekciju i Denisu Bečiroviću, i Bakiru Izetbegoviću, i Nerminu Nikšiću, i svim tim bošnjačkim političarima.